Međunarodna šahovska federacija FIDE osnovana je 1924. godine. 8 godina kasnije formira se šahovski klub Kovačica. Igrajući šah u kulturno-prosvetnom društvu Pokrok, Napredak, su 1939. godine Jan Sokol i Martin Paluška otkrili jedan drugom skrivano tajanstvo. 2 godine su tajno slikali, prikrivajući se od sugrađana. Deceniju i po kasnije nastaje na prvom Kovačičkom oktobru legendarna izložba sa slikarima koji kasnije postaju i zahvaljujući šahu poznati i priznati likovni umjetnici. I šahovski kolektiv iz Kovačice, posle Drugog svjetskog rata nazvan Slavija, je od najniže lige dospeo posle ponovnog preimenovanja u Kovačicu početkom druge decenije ovog veka i do druge lige. Sinonim za šah u Kovačici je Božidar Kračunov. Kiša i pljusak jednog dana u selu Naive tokom leta krajem 60. godina krivac je što su dečaci morali prekinuti igru na polju. Predsjednik Jozef Halupa je pozvao svog 14-godišnjeg komšiju Božu kući i naučio ga za vrijeme obilnih padavina drevnoj igri. Za popularnog Božu bila je to ljubav na prvi pogled. 1974. igra prvi prvenstveni meč za Slaviju, 1985. postaje novi predsjednik kluba, vodi svake godine uspješno klub na nekada popularne međunarodne šahovske festivale u većoj i manjoj Jugoslaviji, Srbiji i Crnoj Gori, uspješan je sa Kovačkim klubom i na kup takmičenjima i kao organizator raznih turnira. Godine 2000. smišlja uspješno takmičenje među svojim klubskim kolegama za najboljeg šahistu godine. Pre nepunu deceniju počinje sa kolegama iz kluba da organizuje jedinstveno takmičenje pod nazivom Kovačički oktobar. Ekipno nadmetanje šahista iz sela i gradova u kojima žive i Slovaci u Srbiji. Ove godine je klub počeo saradnju sa nekadašnjim imenjakom Slavijom iz rumunskog Nadlaka. Od ove godine klub ima 2 takmičarske ekipe. Mlađarija, budući asovi drevne igre, nastupaju u ligi sa Spartakom iz Debeljače i šahovskim centrom Padina, dok su njihove starije kolege u elitnoj vojvođanskoj ligi grupa Banat. Bez uvođenja šaha u svaki razred svih osnovnih škola nema napretka u ovoj misaonoj igri. Još pre neku deceniju je Jugoslavija bila druga šahovska velesila na svetu, odmah iza Sovjetskog saveza, smatra Kračunov. Prednost kovačkih šahista je, u odnosu na druge klubove, jaka klupa, to jest puno takmičara koji mogu skoro ravnopravno da se nose sa igračima iz klubova celog Južnog Banata. Napominje alfa i omega Kovaččana Božo Kračunov. A to je šahista, znači mora da ima, da je strpljiv, staložen, smiren, izdržljiv, uporan i lukav. Sve te osobine su veoma važne. Šahista mora da bude kompletna ličnost. To je borba dvije ličnosti. Da li je po vašem mišljenju šah više sport, umetnost ili nauka? Pošto sadrži elemente sportske borbe, misalne kombinatorike i slobodne stvaralačke aktivnosti. Pa eto, sve po malo. Znači, kao što sam rekao, da bi moraš da čovjek zbavi i drugim sportom, da bi mogao fizički da izdrži, da ne pogreši, znači da koncentraciju ne izgubi. Znači, da bi 5 sati bio koncentrisan, mora da se bavi drugim sportom. Recimo, ono kako kažem, bivši prvak sveta, Garri Kasparov, 7 vrsta sportova se istovremeno bavio. I plivanjem, i atletikom, i 7 vrsta sportova. Znači, on je i umjetnost, jer ti biraš na pozicije, nastavke iz otvaranja koji ti gode, kao svaki šahista si godi prema sebi, znači prema svojoj ličnosti, koje da li želi otvorene varijante ili zatvorene varijante ili poluotvorene i poluzatvorene, znači hoće da čeka protivnika, to sve zavisi od tipa ličnosti. Moje mišljenje, najveći je
što imamo jaku klupu. Znači, jaka klupa i jaka ekipa. Slaba klupa, slaba ekipa, to svude u sportu važi. Da možete u svakom momentu, da ne možete, jer recimo Vojvodinska liga i ove suputucije, one traju od maja do oktobra i sad ti ne možeš stalno da imaš u formi preko cele sezone svi igrače. Znači, ali kad ti imaš ovaj tako divnu klupu, jaku, gde svaki može svako da zameni, onda to je, mislim, najjači ovaj motiv što smo eto tako bili 4 godine u samom vrhu i kao prošle godine pobedili i ušli u drugu saveznu. Sad eto ponovo nas čeka druga liga, Vojvođanska liga. Mi pojedinačni tu ne izvodio, 3 puta sam osvojio 100% poena. Znači, to je jako teško na turniru osvojiti svih pobediti. To je jako teško, eto to mi se osvalo 3 puta. Gdje je to bilo, u Kovačici ili izvan Kovačice? 2 turnira su bili u Kovačici, a jedan je bio u Janošiku brzo potezom. Ja kažem da to je bio brzo potezni turnir gdje se igrao svaki za svakim.